Dan spasenja, danas je dan krštenja Gospoda Isusa Hrista. I dok čovjek ne uđe u vodu, dok ne sapere sa sebe grehove, ne može da se spase, braću i sestre. Zato je simbolično ovo plivanje, jeste pogrožavanje u vodu, to što smo svi dobili na, svako na svome krštenju, i sa Hristom smo umrli da bi živjeli sa njime. Zato je ovaj praznik jedan od najvećih u crkvenoj godini, praznik bogojavljenja, javljenje Boga u tri lica, ono što mi verujemo, Oca, Sina i Svetoga Duha, Trojicu jednosušnu i nerazdeljivu. Zato je postaklo ta ljubav i ta revnost i naše srce da se okupimo ovdje na starom kupalištu i da ponovo zablagodarimo Bogu kroz ovaj sam čin plivanja. To je jedna vrsta molitve, jedna žrtva, jedna borba, kako je rekao naš predsjednik crkvene opštine, borba duha nad telom. Da čovjek pobedi svoje strasti i svoje telo, jer mi svi robujemo. Zato je potreba nama i post, uzdržanje. Evo, jučerašnji dan je bio krstovdan kada se posti. I to bi trebalo da hrišćani polako prihvataju crkvene zapovesti. Da zaista poste i da posećuju nedeljom svoj hram. Jer nije samo danas praznik, nego i sutra je Sveti Jovan, a u nedelju je dan Gospodnji, dan Vaskrsenja. Tako da potrebno da zaista budemo hrišćani celu godinu, ne samo ponekad i ne samo po potrebi, nego zaista dušom svojom da težimo ka Bogu, ka duhovnim večnim vrednostima koje su utkane u naš pravoslavni narod. Želim srećan praznik svima, blagoslove Božije i Nikoli i gradonačelniku i svima koji vode ovaj grad na dobrobit svih i svih vernika i svih građana. Da ste živi zdravi, Bog se javi. Da jesi mu se javi.